Jedina država koja je još uvijek pružala otpor Nemačkoj i Italiji bila je Velika Britanija. Imajući u vidu ostrovski položaj Velike Britanije i njenu jaku mornaricu i avijaciju, takozvani RAF, Nemačka je odlučila da vazdušnim napadima oslabi ovu državu, a zatim izvrši invaziju na nju. Ta operacija nosila je šifrovani naziv Operacija Morski lav. Tako je počela bitka za Britaniju koja je trajala od leta 1940. do proleća 1941. godine. Nemačka avijacija, takozvana Luftwaffe, danonoćno je bombardovala britanske civilne i vojne ciljeve, a naročito na udaru bio grad London. Nanete su ogromne ljudske i materijalne žrtve. Poginulo je ili ranjeno oko 300.000 stanovnika. Uništeno je oko 5 miliona stambenih zgrada. U ovim borbama Nemci su izgubili veliki broj aviona, čime je posebno doprineo pronalazak i upotreba radara, kao i junačka borba britanskih pilota. Nemačka je na kraju morala da odustane od invazije na Veliku Britaniju, ali je nastavila sa intenzivnim bombardovanjem britanskih gradova. Borbe su započele i u Severnoj Africi. Te borbe započele Italija, napadajući britanske kolonije, ali je doživjela velike gubitke, zbog čega je Nemačka morala da pošalje svoje snage u pomoć, odnosno poslala je takozvani Afrički korpus pod komandom čuvenog generala Ervina Rommela, koji je dobio nadimak Hustinska lisica. Rommel je uspeo da stabilizuje front i da pređe u ofanzivu. Cilj je bio zauzimanje Suetskog kanala i zaposedanje važnih naftonosnih izvora. Slike koje prikazuju te napade. Nemačka, Italija i Japan su krajem septembra 1940. sklopile takozvani trojni pakt, čime su se obavezale na međusobnu pomoć u slučaju napada Sjedinjenih Američkih Država. U ovom paktu su do marta 1941. godine pristupile Mađarska, Slovačka, Rumunija, Danska, Finska, Bugarska i Jugoslavija. U jesen 1940. Italija napala Grčku, ali je doživjela poraz. Na ovoj karti vidimo stanje u Evropi u maju 1941. godine. Sivom bojom označene su teritorije pod kontrolom Trojnog pakta, belom bojom neutralne države, i kada to se vidimo može nam biti potpuno jasno koja je to država bila sljedeća na udaru nacističkoj Nemačkoj. Svakako to je bio Sovjetski savez. Nemačka je imala plan napada na Sovjetski savez koji je planiran za 15. maj 1941. godine. Međutim, zbog ratnih dešavanja u Jugoslaviji i Grčkoj, o čemu ćemo pričati na nekom od narednih časova, ovaj plan je morao biti odložen za 5 nedelja. Zbog ovog odlaganja, Nemačka nije mogla da takozvani munjeviti rat završi do početka zime, što će se za nju pokazati kobnim. Napad na Sovjetski savez, odnosno operacija Barbarossa, počeo je 22. juna 1941. godine. Nemačke trupe izvršile su snažan prodor u tri pravca, prema Leningradu, prema Moskvi i prema Kijevu. Crvena armija pretrpela teške gubitke i samo u 2 meseca imala oko 3 miliona ubijenih, ranjenih i zarobljenih vojnika. U Crvenoj armiji osjećao se i veliki nedostatak komandnog kadra koji je stradao u Staljinovim čistkama. Velika nesreća zadesila je građane Leningrada, koji su Nemci držali pod opsadom više od 900 dana, što je u stvari i najduža opsada u istoriji ratovanja.
Stanovništvo je masovno ginulo od bombardovanja, od iscrpljenosti, gladi i zime. Leningrad, odnosno opsada Leningrada je skinuta u januaru 1944. godine. Nemačke trupe došle su do samog predgrađa Moskve. Međutim, nastupila je žestoka ruska zima, a Crvena armija pod vodstvom generala Žukova pružila je žestok otpor. Tako da je u novembru 1941. nemačka ofanziva zaustavljena. Nemci su odbačeni nekih 200 km od Moskve. Dakle, još jedan put, Nemačka je Sovjetski savez napala 22. juna 1941. godine, a najveće borbe na teritoriji Sovjetskog saveza vođene su te prve ratne godine oko Moskve i Leningrada. Na narednim slikama možete vidjeti neke detalje vezane za napad na Sovjetski savez. Na ovoj slici prikazan je čuveni general Žukov. I kao što rekao, ta strašna ruska zima je sprečila Nemce da izvrše dalji prodor. Što se tiče Japana, on je tokom 1941. godine nastavio sa osvajanjima u Aziji i osvojio je Francusku Indokinu i počeo je sa osvajanjem Južne Kine takođe. Na ovoj karti možemo videti koje teritorije je Japan držao pod svojom upravom do kraja 1941. godine. Zbog uvođenja embarga od strane Sjedinjenih američkih država na isporuku nafte u Japan, kao i američkog zahteva da se Japan povuče iz Kine i Indokine, Japan je u zoru 7. decembra 1941. godine izvršio iznenadni napad na Pearl Harbor, američku pomorsku bazu na Havajima. Stradao je veliki broj američkih brodova i aviona i poginulo je oko 2400 američkih vojnika. Ovaj događaj je uticao da Sjedinjene američke države promene svoj izolacionistički stav prema ratu i da već sledećeg dana objave rat Japanu, a zatim i Nemačkoj i Italiji. U početnoj fazi rata na Pacifiku Japan je imao prednost i zagospodario je velikim teritorijama. Prekretnica će se desiti u junu 1942. godine u bici kod Midveja, u kojoj će Sjedinjene američke države odneti prvu veliku pobedu nad Japancima i uništiti glavninu njihove flote.